Tradicionalni švedski vašar ponudio je i ovaj put velik izbor robe široke potrošnje, a na ovom septembarskom primjetna je bila i velika ponuda ogrevnog drveta. To ukazuje da nam se zima primiče, a mi smo tim povodom razgovarali sa Isak Perom iz Rumenke, koji je prodavao peći na čvrsta gorivo, pelet i biomasu. Moj gazda se zove Milovan iz Rumenke, kod Novog Sada. Radi peći znači na biomasu, na slamu, na drva, na ugalj, na piljevinu, na pelet. Sve vrste peći radi. Sve peći su urađene 5 mm kotlovskim limom. Garancija je 5 godina, donosimo na kućnu adresu. Znači svih veličina. Od 18 kW pa do 500 kW i šta ja znam. Sve zavisi šta kome koliko treba. Radi se za firme, za farme, za plastenike, za škole, za... Tako da, kažem, čak se rade peći do 5 tona tereta. Na današnjem vašaru zapazili smo i štand na kome je vršena podjela knjiga, rekao nam je Robert Mađar iz Šida. Naime, ovo je tačnije podjela knjiga. Pošto sam ja član Adventističke crkve i u okviru crkve imamo štampariju i knjižaru Preporod. Znači, naša knjižara ima akcijske knjige. Ovdje imamo izložene starije izdanja i akcije kao što su Biblija. Znači, knjižara je štampala po jeftinijoj ceni, a neki od naših su sponzorisali kupovinu ove knjige i naša namjera da sugrađanima podelimo ovu literaturu. Za posjetioce vašara i ovaj put nije izostala velika ponuda hrane i pića.